Valjevski dom zdravlja ove godine dobio je 3000 doza vakcina protiv sezonskog gripa, a od kada je počela imunizacija 14. oktobra vakcinu je primilo 2426 osoba, saopšteno je iz doma zdravlja. U saopštenju se dodaje i da je preostalo nešto više od 500 doza. Do očekivanog početka sezone gripa ima još sasvim dovoljno vremena da se stekne imunitet i svi oni koji budu želeli da prime vakcinu mogu doći u dom zdravlja. O razlozima pojačanog interesovanja za imunizaciju primarius dr. Radmila Mihajlović, specijalista opšte medicine Doma zdravlja Valjevo, kaže da je ove godine nabavljena jedna od najsavršenijih vakcina koja se primenjuje u razvijenim zemljama. To je četvorovalentna koja pokriva prognozirane sojeve A i B virusa. Doktorka Mihajlović smatra i da su građani ove godine bolje upoznati sa tegobama koje mogu da imaju usled virusa gripa. Shvataju i značaj prevencije zbog čega se u posljednje 3 godine primećuje pojačano interesovanje za vakcinaciju. Simptomatologija gripa je najupadljivija kod najugroženijih grupa, a to su deca, stari i hronični bolesnici. Ali nije manje ugroženo ni radno sposobno stanovništvo u javnom sektoru. Zbog toga se vakcinacija preporučuje za sve, pogotovo za one koji su u svakodnevnom kontaktu sa mnogo ljudi. Od gripa se može oboleti uprkos vakcinaciji, ali su tegobe mnogo blaže. Kao prevencija preporučuje se unošenje dosta voća, vitamina i tečnosti, provetravanje prostorija i kraće zadržavanje u zatvorenom prostoru. Da bi se vakcinisali, potrebno je da se pacijent javi svom izabranom lekaru opšte medicine, medicine rada ili pedijatrije, gdje će dobiti nalog za primanje vakcine. Za sticanje imuniteta potrebno je 2 do 3 nedelje. Preporučuje se da sve rizične grupe građana prime vakcinu protiv sezonskog gripa, prvenstveno stariji od 65 godina i hronični bolesnici, kao što su pacijenti sa kardiovaskularnim bolestima, sa oboljenjima respiratornog sistema, dijabetičari itd. Vakcinu ne mogu primiti osobe osjetljive na kokošije meso, perje i jaja, kao i oni koji su prehlađeni i imaju temperaturu dok ne ozdrave.